Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, članovi autohtone Hrvatske stranke prava i simpatizeri, pozivam vas da dođete u četvrtak 4. siječnja u 11 sati ispred spomenika HOS-a poginulim braniteljima, dragovoljcima, HOS-ovcima, da se pomolimo i zapalimo lampaše. Nikad ih nećemo zaboraviti. Oni su dali svoje živote da mi danas imamo Hrvatsku. Oni su dali živote jer su htjeli imati Hrvatsku. Zato ovom prilikom još jedanput vas pozivam ko može da dođe. Mi iz autohtone Hrvatske stranke prava i ja osobno Dražen Kjeleminec nećemo dozvoliti da se omalovažavaju svi oni koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu za Hrvatsku. Nećemo dozvoliti omalovažavanje Domovinskog rata. Ni Pupovcu, ni Plenkoviću, ni svima onima komunistima, bolševicima, Jugoslavenima, velikosrbima koji žive od Hrvatske, a mrze Hrvatsku. Znači, još jedanput dođite u četvrtak u 11 sati ispred spomenika HOS-a u ulici Ruđera Boškovića u Splitu. Vidimo se. Ponesite lampaše i Hrvatsku moramo osloboditi i Hrvatsku ćemo osloboditi, ali bez borbe nema slobode zajedno s Isusom Kristom. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni, Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom, a ja se sada odjavljujem s našim pozdravom za domovinu spremni. Vidimo se u Splitu 4. siječnja u 11 sati, ulica Ruđera Boškovića ispred spomenika HOS-a.